Najbolja BH džudistkinja i jedna od najboljih BH sportašica Larisa Cerić osvojila je bronzanu medalju na Grand Slam judo turniru u Parizu te još jednom potvrdila da je u izvrsnoj formi. Cerić u borbi za bronzanu medalju u kategoriji 78+ pobijedila Yu Song iz Kine, aktuelnu svjetsku prvakinju koja je trenutno vodeća na svjetskoj ranglisti. Dva takmičenja sam već izgubila od nje. Sad ovo takmičenje želim da je pobijedim, želim medalju, želim da dokažem da ja to mogu. I hvala Bogu, uspjela sam da dokažem to, pobijedila sam je. A to je čisto neki ono što kažu inat silan, bosanski. Larisa se već okreće novim izazovima koje očekuju u narednom periodu, među kojima su veliki i značajni turniri u Abu Dhabiju, Japanu, Kini i Južnoj Koreji. Selektor Branislav Crnogorac zadovoljan je ostvarenim rezultatom, ali ponovo razočaran u BH institucije koje su zakazali kada je riječ o finansijskoj pomoći.